Pratite program radio i televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. U Staroj Pazovi i Padinskoj Skeli razbojnici su noćas opljačkali dve prodavnice iz kojih su uzeli oko 1,5 miliona dinara. U Staroj Pazovi razbojnici su sinoć opljačkali objekat trgovinskog lanca Maxi iz kojeg su uzeli oko 1,000,000 dinara. Razbojništvo je počinjeno tako što je razbojnik upao u objekat i oteo metalnu kasu u kojoj je bila pomenuta suma. Za razbojnicima se intenzivno traga, a u Padinskoj Skeli dva pljačkaša upala su u prodavnicu koja takođe posluje u okviru velikog trgovinskog lanca i od radnice oteli 500,000 dinara. Najbolji sportista u opštini Stara Pazova za 2019. godinu je Bojan Džepina iz Vojke, dok je priznanje za najbolju ekipu pripalo odbojkašicama Jedinstva iz Stare Pazove. Na 53. proglašenju najboljih dodeljene su nagrade sportistima, sportskim ekipama, trenerima, sportskim radnicima, juniorima, kadetima i pionirima, ali i najboljima u okviru školskog sporta. Organizator ove sportske manifestacije je opština Stara Pazova u saradnji sa Sportskim savezom i radiotelevizijom Stara Pazova. U opštini Stara Pazova inače ima preko 75 sportskih klubova i organizacija, lokalna samouprava izdvaja najveći deo budžeta za sport ne samo u Sremu, već i u Srbiji. Nadležni ističu da će i u narednom periodu ulagati u sportsku infrastrukturu i školski sport. Pokrajinska vlada i resorni sekretarijat, čiji predstavnici su prisustovali na 53. dodeli priznanja najboljim sportistima i ekipama, podsjetili su da se u ovom delu Srema realizuje jedna od najvećih sportskih manifestacija, a u pitanju je gradnja sportske hale u Starim Banovcima. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je danas posle razgovora sa visokim predstavnikom Evropske unije Josepom Borelom da smo pre nekoliko godina imali šansu za kompromis sa Prištinom, da je svaka ideja kompromisa ubijena, te da ne vidi kako bi došli do toga u budućnosti, ali da je Srbija spremna da razgovara sa Prištinom o svim suštinskim temama, pa i o ukidanju taksi. Poslanici Skupštine Srbije završili su raspravu o amandmanima na predlog zakona o popisu stanovništva, domaćinstava i stanova 2021. godine, o kojem će se, kao i ostali 20 tačaka dnevnog reda vanrednog zasedanja, izjašnjavati u ponedeljak. Naime, predsednica Skupštine Srbije Maja Gojković sazvala je 21. vanredno zasedanje parlamenta u 11. sazivu za ponedeljak 3. februar. Ukupan broj zaposlenih u 2019. godini iznosio je nešto više od 2.100.000, što u odnosu na 2018. godinu predstavlja povećanje od 2%, saopštio je Republički zavod za statistiku. Zaposlenih u pravnim licima bilo je nešto više od 1.700.000, što u odnosu na prethodnu godinu predstavlja povećanje od nešto više od 2%. Preduzetnika i zaposlenih kod njih, kao i lica koja samostalno obavljaju delatnost, bilo je oko 377.000, što u odnosu na prethodnu godinu predstavlja povećanje za više od 3,5%. Registrovanih individualnih poljoprivrednika bilo je oko 72.000, što u odnosu na prethodnu godinu predstavlja smanjenje od 8,5%. Po 18. put pred svoju publiku, sutra 1. februara, izaći će članovi izvođačkog ansambla Omladinskog kulturnog umetničkog društva Sveti Sava iz Nove Pazove. Društvo koje nosi ime srpskog prosvetitelja, svoj godišnji koncert vezuje za svetosavske svečanosti, a u godini svog punoletstva sprema program na kojem će biti prikazan deo starog repertoara, ali po tradiciji i nove koreografije. Koncert počinje u sali kulturnog centra u 19 sati, a ulaznice se prodaju po ceni od 200 dinara. Novak Đoković igraće za trofej na Australian Openu protiv Dominika Tima. Austrijanac je finale izborio savladavši u 4 seta Nemca Aleksandra Zvereva rezultatom 3-1. Proteklih dana temperatura je bila znatno iznad proseka za ovo doba godine, živa u termometru je prelazila 10. podeljak, što se tiče prvog i drugog dana vikenda očekuje nas pretežno toplo i sunčano vreme, samo je ponegde moguća slaba kiša, vetar slab i umeren jugozapadni. U Staroj Pazovi i okolini minimalna jutarnja temperatura biće od 5 do 8 stepeni, maksimalna dnevna iznosit će 16 stepeni. Nastavlja se povoljan uticaj biometeoroloških prilika za većinu hroničnih oboleli. Blagi oprez se savjetuje srčanim bolesnicima, meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje i poremećaja sna, preporučuje se boravak na otvorenom uz umerenu fizičku aktivnost. Mesec februar biće blaži i prosečno blažan u odnosu na januar. Srednja minimalna i maksimalna temperatura vazduha biće iznad višegodišnjih proseka, a mesečna suma padavina biće u granicama normale sa vrednostima u proseku nižim za oko 8 mm u odnosu na višegodišnji prosek. Informacijom o vremenu završamo vesti. Hvala na pažnji. Prijatno.